proslavljeno Vincekovo. Još jedan odličan koncert u Gradskoj knjižnici. Županijsko natjecanje u šahu za učenice osnovnih škola. Udruga vinogradara i vinara Zaprešičkog kraja Trilikum 8. godinu za redom organizirala Vincekovo Zaprešičkog kraja. Proslavi su se priključili kuburaši Kuburaškog društva Zaprešić i kulturno-umjetničko društvo Hruševec Kupljanski. Kako bi predstavili vinogorja koje obrađuju vinari udruge Trilikum, svake godine Vincekovo se obilježava na drugom mjestu. Tako područje Zaprešića predstavljaju vinogradi Pojatna, Kupljenova i Hruševca, a okolne općine Pušćanski, Jakovljanski i vinogradi općina Luka, gdje ove godine domaćin bila obitelj Vrhovec iz Kranjske Vesi, koja se vinogradarstvom bavi dugi niz godina. Ispred obitelji Vrhovec htjeli bi se zahvaliti svim gostima, svim prijateljima, svim znancima i da bi se drugu godinu opet našli u ovako velikom broju. Vincekovo je narodni običaj otvaranja sezone vinogradarskih radova. Posebna ceremonija nalaže kićenje loze dimljenim kobasicama, te prvo obrezivanje i zaljevanje starim vinom. I sve vas ovdje blagoslovio sam Bog, izvor sviju dobara, i oplodio vašu zemlju, da se radujete njegovim darovima i neprestano ga slavite. To te molimo po Kristu, gospodinu našemu. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Običaj koji traje od kad znamo svi za sebe i evo to su recimo početak prvih radova u vinogradu i tu se vide odmah se stave uzorci odrezane ove rozbe, 3 komada u čašu da vidimo kako će nam biti rod i tako dalje. Ovo je malo da se podružimo i poveselimo i tako. Ako ima puno grozdova, onda bude rodna godina za trse. No. A ako slučajno slabije rodi, manje grozdića ima, onda ova godina je slabija. Znate, po tom se to razlikuje. Mi se nadamo boljemu, uvijek boljemu. Udruga Trilikum nedavno je inicirala formiranje nove vinske ceste Zagrebačke županije, kako bi se zaštitilo 500 vinograda okupljena u 4 udruge. Vinska cesta nam jako puno bi značila za naš kraj, jer mi smo tu prije 10 godina počeli sa tim vinogradima i sad smo dosta jaki sa tim stvarima, vinskim i sa podrumima i sa vinogradima. Pa ja mislim da bi to bila dobra gesta, dobar potez, jer bi se razvijalo ovaj kraj, malo se bi više razvijalo općenito ovo područje. Ja sam za to, ja podržavam tu gestu. Pa ja mislim da će tu puno doprinijeti našim vinogradarima te obiteljskim gospodarstvima koji se bave proizvodnjom sira, pa mesnih prerađevina, pa u stvari svi segmenti proizvodnje na selu budu se mogla ta prezentirati naš kraj i recimo degustirati u kušaonama koje će se otvoriti na našoj vinskoj cesti te u restoranima i izletištima koje su također na području naše buduće vinske ceste. Bok ljudi, ja sam Tomislav Goluban i pozdravljam sve gledateljice i gledatelje televizije Zaprešić. La, la, la.
Tomislav Golubani i Little Pigeons for Hill Blues Band održali su koncert na kojem su predstavili 10 pjesama s posljednja 3 albuma. Tako su pokazali zaprešićkoj publici kako bi blues zvučao da se kojim slučajem nije razvio na američkom, već na tlu Hrvatskog Zagorja. Postoji nekakva poveznica, ona je trenutno možda više stvar moje subjektivne percepcije nego baš nekakvog činjeničnog stanja, ali ja uživam u tome, tu nalazim inspiraciju i mislim da je to i bit umjetnosti, jer je svako doživljava na svoj osobni način. Kad sam kupio svoju prvu usnu harmoniku, naravno da mi nije bilo na kraju pameti da budem jednog dana imao svoj bend. Prvo sam mislio jednostavno sam sebe zabaviti i ispuhati se, što je usnjak. Definitivno super stvar, jer zbilja se ispušiš i udišeš. Već u to vrijeme sam dosta proučavao blues glazbu, blues glazbenike, povijest bluesa, povijest nastanka glazbe. Moj prvi susret sa usnom harmonikom je došao preko LP ploče, vinilne još u ono vrijeme, zlatna vremena, a to je bilo, nije bilo niti tak dugo, 10-15 godina, od Sony Terija, Wizard of Harmonica, i kad sam čuo koje on sve zvukove oponaša na tom malom instrumentu, rekao, to je to, pazi, to moram probati jer je ovo luda stvar. I tako se desilo, prvi bend, pa drugi bend, pa treći bend, pa jedan koncert, drugi koncert, treći koncert, jedan album, četvrti album, stvar te vodi samo od sebe, ne? Neki počnu svirati instrumenti i dovoljno im je da sviraju sami sa sobom u svoja 4 zida, ne? Meni to nije bilo dosta. Ja sam to htio podijeliti sa svijetom i dijelimo sa svijetom još danas. Tomislav Goluban već godinama uspješno njeguje jedinstven i za ove prostore pomalo neobičan glazbeni izričaj. Iako se isprve čini nespojivom, kombinacija kajkavskih stihova i blues melodija očito su garancija uspjeha, jer pozitivne reakcije ne izostaju, kako od strane hrvatske publike, tako i od one američke. Ljudi su to super prihvatili. Ako je ono najinteresantnije, ne samo tu, nego i vani. Znači, i Amerikancima je simpatično kad ja pjevam blues pjesmu na hrvatskom jeziku. Nevjerojatno, i super reagiraju na to. Oduševljena sam. Nisam uopće očekivala da bi iz bluza ispalo ovak nešto dobro. Svaka im čast. Koncert je bio odličan. Malo je za prostor za taj tip glazbe nije prikladan, ali svi smo lijepo uživali. U organizaciji Saveza sportskih društava Zagrebačke županije održano je prvenstvo osnovnih škola Zagrebačke županije u šahu za učenice. Domaćinstvo je treću godinu za redom dodijeljeno osnovnoj školi Kupljenovo. Pretpostavljam da smo se pokazali kao dobri organizatori, pa nam se evo i ove godine dodijelilo to domaćinstvo. A kod nas je šah dosta popularan u školi, učenici ga rado igraju. Šah se njeguje, mi to svi podržavamo u školi i to je to vjerojatno isto jedan od razloga. Sudjelovale su 4 osnovne škole: Sveta Nedelja, Eugen Kumičić iz Velike Gorice, Ljudevit Gaj iz Zaprešića i Kupljenovo. Svaku školu predstavljale su 4 učenice viših razreda. Ukupno su odigrane 24 partije. Igralo se na vrijeme od 15 minuta s dodatkom od 15 sekundi za svaki odigrani potez. Najuspješnije su bile mlade šahistice iz osnovne škole Eugena Kumičića. Osim njih, u polufinale državnog prvenstva plasirale su se i učenice osnovne škole Ljudevita Gaja, koje su osvojile drugo mjesto. Plasman je bio očekivan i realan, prilično realan. Škola Eugen Kumičić je ipak jedno koplje ispred ovih drugih škola. Vidi se da u tim sredinama postoji rad sa mladima i da
postoje nosioci šaha. Naravno, Velika Gorica i Zaprešić je jedan od većih centara, inače najvećih centara šaha u našoj županiji. U osnovnoj školi Kupljenovo u sklopu izvan nastavnih aktivnosti učenice i učenici imaju priliku pohađati školu šaha, a interes je iz godine u godinu sve veći. Osnovna škola Kupljenovo s obzirom na broj učenika ima najviše igrača šaha. To je 50-ak djece od 132 učenika, znači to je skoro 40%. Znači od 10 učenika škole 4 igraju šah. Naročito smo ponosni na rezultate učenica koji su jako dobri. Moram naglasiti i da smo prije 3 godine bili u županiji peti, a borili smo se do zadnjeg za prvo mjesto. I ono što je najvažnije, znači 237 djece grada Zaprešića je barem jedan put došlo na trening šaha. Neki su odustali, neki ostanu i sad imamo vrlo respektabilnu kadetsku i mušku i žensku ekipu. Na ovom natjecanju neke su šahistice, kao i u svakom drugom sportu, imale nešto više uspjeha, druge malo manje, ali na kraju niti jedna nije bila razočarana. Svaka od njih ima razlog zbog kojeg voli ovu igru. Šah igram od 3. razreda. Sad sam 8. Zainteresirala me to, ta ne znam, ta igra, to, ta nepredvidivost i tako. Ja znam šah od svoje 6. godine, ali treniram od 12. mjeseca 2010. Zainteresirala me jer jako puno možeš razmišljati i koncentracija ti se ne obraća na ništa drugo. Treniram šah od 4. razreda, jako me zanima zato što volim ga igrati, moj djed igra i tata i zato me to jako zanima, učila sam od njih i tako da volim to igrati. Misliš se i dalje baviti šahom? Da, od kad odem u srednju školu mislim i dalje nastaviti, odhodati po tim nacijama i tako. Ja šah treniram 8 godina. To je bio jedini sport tamo gdje sam išla prije u školu, onda sam bio mi zanimljiv i poboljšava koncentraciju. Dobar sport.